plasirani takmičari sa regiona u šest takmičara iz škole Ljupče Nikolić, inače svi članovi judo kluba Aleksina. Mi smo ostvarili rezultat 2 peta mesta, to su bile borbe za 3. mesto koje su izgubljene, nažalost, i 1. 3. mesto koje smo osvojili. Osvojena medalja je Anđela Nikolić u kategoriji do 28 kg, 3. mesto, osnovna škola Ljupče Nikolić, inače član judo kluba Aleksina. 5. mesto su Lea Mitić u kategoriji do 43 i Lazar Stanković u kategoriji do 34 od 5. do 8. razreda. Ovo takmičenje na republičkom nivou, takmičari su bili iz cele Srbije, bilo je potrebno da se plasira sa regiona, sa po 4 takmičara iz svakog regiona, znači iz Vojvodine, iz Beograda, iz centralne Srbije. Takva je bila konkurencija u svim kategorijama, oko 450 učesnika na ovom takmičenju. Olimpijske igre učenika iz osnovnih i srednjih škola je najznačajnije takmičenje, najveće takmičenje na školskom nivou kod nas i to je jedan veliki rezultat za nas grad. Naš grad nikad nije dobio ovakvu medalju sa ovakvog takmičenja.